Razlog za podnošenje krivične prijave je podatak da je institut tokom aprila ove godine putem pregovaračkog postupka nabavljao medicinske zaštitne maske od firme ProControl iz Banja Luke, koja se bavi arhitektonskom i inženjerskom djelatnošću, i to kroz dva ugovora, jedan vrijedan 324.000 maraka, a drugi 1,6 miliona maraka bez PDV-a. Sa agencijom Travel for Fun zaključen je ugovor vrijedan 2,38 miliona maraka o nabavci zaštitne medicinske opreme. U oba slučaja tenderska dokumentacija je zahtijevala da ponuđač bude registrovan za tu djelatnost i posjeduje dozvolu Agencije za lijekove BiH, što nije bio slučaj. S obzirom na to da je institut direktno prvo išao da pregovara sa ove dvije firme koje nisu ispunjavale uslove, direktno je prekršio zakon o javnim nabavkama. I mi smo zbog toga u krivičnoj prijavi naveli da postoji osnov sumnje da se radi o krivičnim djelima nezakonito pogodovanje privrednim licima. To je krivično djelo koje se specifično odnosi na javne nabavke i za nesavjestan rad u službi. Transparency navodi da je od Agencije za lijekove dobio zvaničnu potvrdu da firma Travel for Fun nema dozvolu za promet medicinskim sredstvima, dok su iz instituta naknadno saopštili da je turistička agencija dio grupe ponuđača sa firmom Promeding iz Laktaša, koja ima dozvolu Agencije za lijekove. Zato očekuju od tužilaštva da ozbiljno uzme u razmatranje ove krivične prijave. Radi se o značajnim sredstvima i barem zbog toga bi tužilaštvo trebalo da ispita na koji način su ona utrošena i da li je postupano po zakonu. Nažalost, nismo vidjeli da su, bez obzira što su brojne informacije bile dostupne i u javnosti, da su išta radili po službenoj dužnosti, čak ni vezano za nabavku mobilne bolnice, pa ni druge sporne nabavke, ali evo, bar se nadamo da će na osnovu krivičnih prijava postupiti. U toku vanrednog stanja radile su se mnoge sporne javne nabavke, na što smo mi upozoravali, kažu u opoziciji. Ističu da će tek sad javnost konačno vidjeti pravu sliku u kojoj se nalazi Republika Srpska. Lovci u mutnom isplivavaju na površinu i ključno je da građani vide ko su ti ljudi koji za druge kažu da su izdajnici, a ko stvarno izdaje sopstveni narod i u tragediji i u ovom periodu koronavirusa. Jer je krajnije vrijeme da građani u ovoj zemlji vide epilog hapšenje, a da oni koji su na sekund svoje prste umiješali u ovakva nedjela, dakle, počnu da sanjaju zatvor, a da hapšenje postane njihova realnost. Iz Instituta za javno zdravstvo su nam u kratkom telefonskom razgovoru poručili da će se o ovom slučaju u narednim danima oglasiti saopštenjem.